Mjesec januar je divna prilika da predstavimo kraljicu svih kobasica, ja bih tako rekao, to je naša peglana kobasica. 28. i 29. januara, evo zvanično možemo da najavimo da će se održati 10. jubilarni sajam Pirotske peglane kobasice u hali Kej i to će biti nešto veličanstveno. Već smo krenuli u jednu ozbiljnu kampanju, promociju tog događaja i nadam se da ćemo imati jako veliki odziv jer već zadnje dvije godine nismo to stigli da radimo zbog poznatih problema sa COVID-om, ali sljedeća godina nas čeka i mislim da će to biti udarna godina i da ćemo imati definitivno najveći broj posjetilaca otkako se taj sajam radi. Ono što želim još da kažem, da pozovem sve naše izlagače Pirotske peglane i proizvođače da od sutra 16. znači novembra otvaramo prijavljivanje, tako da mogu da se prijave i prijavljivanje naših proizvođača traje do 1. decembra. Pored tih proizvođača naših peglane kobasice, vi znate da mi paralelno na sportskim terenima pored hale Kej radimo isto, da kažem, neku vrstu promocije, suvenira, domaće radinosti, tako da će i ti proizvođači moći da se prijave, ali negde od 15. decembra pa do kraja decembra.